太对了，什么叫你刚才上课哟？你是领导的意思？那上次你把老师推了。Čekamo, čekamo Šargu i Gorana od Kalimovića. Neko sunja da nas tiša za ostaje bolje. Neko je čuvila. Evo mi, gdje, gdje šta je manje? Mi toga sad. Nema da teš, laki konji ovdje. Lako oni. Bolso o konji iste. Oni su iz lake kategorije. Bolso o konji iste. Evo vi ćete. Vadi Žuđo opasnu borbu sa Goranom i Šargom. Malo publika da podrži. Trude se ljudi maksimalno. Konji iz lake kategorije na kladi od 2.20. Je završena vođa. Još jedan aplauz ide za Žuču. Mjerimo dužinu i idemo odmah na redni broj 5. Dolazi nam Rasi Nešić sa dva sokova. Za sada Lizek ima dužinu od 51 metara i 20 cm dužni. Da vidimo šta je Žuču napravio. Dalje, malo trupac išao, samo čekamo tačno da vidimo. Šest metara za Žuču. Znači, prevukao je za nekih malo manje od 5 metara Lizeka. Ide trupac